U narednim minutama ćemo razgovarati sa gospodinom Sejadom Krupalijom, članom Upravnog odbora Udruženja turističkih privrednika Bosne i Hercegovine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, moramo razgovarati o ovoj tematici. Zaista, ekspanzija turizma u Bosni i Hercegovini se dešava već u posljednjih 10 godina najaktivnije. I onda smo imali ovaj period pandemije koji je sve poremetio. U kakvoj su situaciji trenutno hotelijeri? Katastrofalno, najjednostavnije rečeno. Možda je bitno naglasiti prije svega da neka mišljenja da se nama turizam slučajno desi u Bosni i Hercegovini su netačna. Ne može se takva stvar kao što je turizam slučajno desiti. On je produkt rada turističkih agencija, odnosno tur operatora, nažalost, koji su više samostalno učestvovali u promociji i dovođenju turista u našu zemlju nego organi državni koji su odgovorni i nadležni za to, turističke zajednice i tako dalje. Znamo svi kakve smo probleme imali u prošlosti, u zadnjih 10 godina i nerad turističkih zajednica. Prema tome, to se nije slučajno desilo, to se desilo zahvaljujući trudu i radu nekih mojih kolega i nas iz turizma. Najave za ovu godinu su bile, ajde da kažem, na nivou ili čak nešto malo više u odnosu na sve prethodne godine. Ali evo, nekako smo od ove godine očekivali puni taj zamah tog našeg angažmana zadnjih 10 godina. Očekivali smo dobru sezonu, najave su bile izvanredne i onda krajem januara, početkom februara sve je to bukvalno prekinuto, stalo iz ovih razloga pandemije i ta se situacija nastavlja i do dana današnjeg. Otkazi za ovaj period augusta, septembra i oktobra također danas već dolaze, tako da se bukvalno ova sezona može prekrižiti i reći da je potpuno podbacila. Koliko otprilike otkazano noćenja, koliko je najavljeno na nivou Bosne i Hercegovine, koji je to odnos u odnosu na period u prošloj godini ovaj isti? Procentualno to je blizu 95%. Ovih 5% koji su nam ostali, oni se odnose uglavnom na domaće turiste i popunjenost kapaciteta domaćim turistima, to je vrlo mali, odnosno neznatan broj u svem ovome. Zašto je bitan dolazak uopšte stranih turista? Pored promocije same države i naše kulture, religije i svega što mi imamo i prirodnih bogatstava i prirodnih bogatstava, bitna je i situacija da ti turisti dolaze i ostavljaju značajan iznos deviznih sredstava. S tog aspekta ekonomski gledano, taj dio turizma, receptivni ili incoming turizam, kako ga nazivamo, je u stvari izvozna djelatnost, izvozna grana. U ciframa vam mogu reći da je to bilo na nivou prošle godine, samo prošle godine, na nivou države otprilike vrlo blizu 3 milijarde maraka, na nivou kantona, koliko se sjeća, 1.370 milijuna. Kad te stvari stavite u ukupan budžet ili ukupne financijske tokove ove zemlje i kad se to izmakne, kao što se izmaklo ove godine, kad nestane, onda je to značajan pad, značajan gubitak za cijelu državu. U kolikoj mjeri domaći turisti koji će sada biti primorani 90% da godišnji odmor provedu u Bosni i Hercegovini mogu nadomjestiti taj gubitak? Da li barem u malim procentima? Ja nisam optimističan što se toga tiče, posebno zato što mi nemamo razvijenu infrastrukturu za takve stvari. Osim toga, ja sam lično i zabrinut za uopšte ekonomsko stanje u državu. Hoće li naši ljudi uopšte imati sredstava da koriste svoje godišnje odmore i da putuju unutar zemlje? Jer situacija postaje iz dana u dan sve kritičnija i kritičnija sa aspekta ekonomije uopšte. S druge strane, kretanje domaćeg turizma i turista unutar zemlje je haotično, je neorganizovano. Jer mi taj dio nismo praktično nikad ni razvijali dovoljno. Mi smo relativno mala zemlja, ljudi se odlučuju na takva putovanja na dan ili dva najviše. I sad kad sve to posložimo, ne mislim da domaći turizam može na bilo koji način značajnije utjecati na uopšte turizam u Bosni i Hercegovini. Kada spomenemo turizam pa i ugostiteljstvo, zaista je bitno naglasiti da čitao sam jedan podatak da preko 50 drugih djelatnosti, te dvije djelatnosti samo jedinju. Dakle, to je jedan čitav lanac. 64, koliko se ja sjećam. Pravili smo u udruženju nedavno jednu analizu i čini mi se da direktno
64 djelatnosti su vezane za turizam. Pa pogledajte samo naš grad Sarajevo, mislim prazan. Ovo je top sezona, top datum kad bi Sarajevo trebalo da vrvi od turista, kao što je do sad zadnjih 10 godina vrvilo. Kafići su prazni, restorani su prazni, suvenirnice su prazne. Sada ne nabrajam šta iza svega toga, još ide proizvodnje hrane, pića i svega onoga što učestvuje u tom lancu. Prema tome, turizam je za našu zemlju posebno vrlo važna industrijska grana. Ljudi koji odlučuju o nama i o našim poslovima i sudbinama su vrlo skloni da turizam uvijek proglašavaju nekom granom koja nas može izvući iz ekonomskih problema i tako dalje. U suštini se vrlo malo radi da se to realizuje. Pogledajte samo jedan primjer. Na početku ove pandemije, kad su državne institucije donosile odluke, turizam je bukvalno sklonjen i nije nigdje smješten ni u jednu od kategorija gdje bi trebalo da se na neki način utiče da im se pomogne. Kad smo reagovali, to je u stvari bio jedan od osnovnih razloga zašto je ovo udruženje i uspostavljeno i osnovano, kad smo reagovali na takav odnos, rečeno nam je bukvalno pa nismo vam zabranili da radite. Znači, tog momenta su zatvorene granice, zatvoreni aerodromi, zatvorene sve one institucije i strukture koje su nama neophodne da bi mogli raditi. Takav jedan ciničan odnos nas je naveo da krenemo sa ovim udruženjem, da pokušamo to izmijeniti. Iskreno, mi smo obavili desetine razgovora sa svim nivoima vlasti u ovoj zemlji, međutim, nekog velikog značajnog pomaka još uvijek nema. Neke najave postoje da bi se to moglo sada u nekoj narednoj fazi promijeniti, ali suviše je kasno. Ja se toga plašim. Već je došlo do otkazivanja radne snage, do zatvaranja velikih hotela, lanci hotela, svjetski su po Sarajevu već zatvoreni. Niko ne reaguje, niko ne razmišlja o tih, ajde uslovno kažem, 3 milijarde koje turizam donese i da taj segment treba očuvati da bi već možda od iduće godine, svi se tako barem nadamo, taj turizam mogao ponovo u Bosni i Hercegovini da se pokrene i da donosi ta sredstva. Rekli ste evo da još uvijek nije bilo značajnijih pomoći od nadležnih organa, ali evo malo da slikovito objasnimo za kraj. Šta znači kada propadne jedna turistička sezona i koliko je potrebno vremena da se oporavi turizam? Puno više nego što nam je vremena trebalo da se pozicioniramo na turističku mapu svijeta. To je jedan sistem, znate, to treba da rukovodi. Nažalost, mi na nivou države nemamo ni ministarstvo za turizam. Smješteni smo negdje na federalni nivou zajedno sa okolišem, što opet nije korektno prema ovoj industrijskoj gradnji, prema onome što ona može i što donosi. S te strane i apelujem, jel, i cijelo udruženje naše se zalaže da se formira konačno ministarstvo turizma na nivou države. Prema tome, bit će nam potrebno mnogo, mnogo više vremena da vratimo Bosnu i Hercegovinu na turističku mapu svijeta. Iz više razloga, zato mi smo relativno mala zemlja. Mi smo zemlja u nekom poslijeratnom periodu, još uvijek se razvijamo. Zemlja, kao država ne funkcioniše u najboljem smislu te riječi. Tako da imamo puno tih negativnih stvari oko nas i u nama i koje će bukvalno odnijeti puno više vremena da se vratimo. I ova situacija koja se desila jučer preključuje sa otvaranje granica prema Evropskoj uniji je dokaz koliko naša vlast ne razumije ovo. Pazite, statistički gledano, to se moglo uraditi, konačno i taj segment je u rukama ove države i u organa njenih, su mogli vidjeti kakva je struktura turista, odakle su turisti dolaze u Bosnu i Hercegovinu u zadnjih 10 godina. Prema tome je trebalo da se ide, da se otvaranje granica, nemam ništa protiv da se otvaraju prema Evropi, sigurno. Ja bih volio da se otvore prema svima. Ali ako se već ide ka tam korak, onda je to trebalo uraditi da se otvore granice i za države odakle su turisti najčešće dolazili. Uglavnom su to tržišta ili države koje nisu imali veliki problem sa koronom. Barem da kažem, nisu imali problem sa koronom kao što imala Italija, Španija, Njemačka, Velika Britanija. Prema tome, sa aspekta rizika i dolaska ljudi iz tih zemalja, rizik je puno manji iz zemalja kao što su Bahrein, Emirati ili ne znam, Kuvajt i sve ove druge zemlje, odakle smo mi uglavnom dovodili turiste.
Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu što smo govorili ovog jutra o ovoj temi. Nadamo se da će biti neki pozitivni ishod, da će nadležni imati više sluha da pomognu ovoj grani. Bitno je da nam se pomogne ovog trenutka da bi mogli već od iduće godine donositi ovolike prihode ovoj zemlji.